neka je sva hvala Allahu subhanahu wa ta'ala onome koji nas je počastio mjesecom Ramazanom. Njega hvalimo i slavimo, zahvaljujemo mu se na uputi prije svega Islama, a zatim i uputi ovog blagoslovljenog mjeseca Ramazana, odazivajući se njegovim plemenitim riječima, kao što je Allah dželle veala i rekao govoreći o postu mjeseca Ramazana: وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ I da biste upotpunili određeni broj dana sa postom, da biste Allaha subhanahu wa ta'ala veličali i da biste mu bili zahvalni. Ovo veče, draga moja braćo, budući da smo na samom početku mjeseca Ramazana, iskoristio bih priliku da kažem nekoliko riječi, uputim nekoliko savjeta i te kako bitnih da bismo mjesec Ramazan doživjeli i proveli ga u što većoj pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, da bi mu se što više približili njemu Allahu subhanahu wa ta'ala, i ako Bog da, kada nastupi Bajram, istinski se radovali Bajramu. Jer doista Bajramu se raduje onaj koji mjesec Ramazan provede u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji se približi svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji zadobije Allahu milost i Allahu oprost, a ne onaj koji se riješi posta, da više ne posti. Moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da ovo nekoliko riječi bude od koristi za nas, ako Bog da, da budu posticaj nama, da budemo što zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na mnogobrojnim blagodatima koje nam je ukazao, da ga što više spominjemo i da u ibadetu njemu budemo što iskreniji i ustrajniji. Prvo čemu savjetujem i sebe i vas jeste da budemo svjesni zlatne prilike u kojoj se nalazimo. Da budemo svjesni zlatne prilike u kojoj se nalazimo, koja možda mnogima se neće ponoviti do sljedećeg Ramazana, a nekima možda nakon ovog Ramazana nikad više. Zato moramo biti svjesni prilike, zlatne prilike u kojoj se nalazimo. A to je zlatna prilika da se naši grijesi oproste. Da izađemo iz ovoga mjeseca Ramazana čisti od grijeha. Nema ni jednog od nas da ne griješi. Nema čovjeka da ne griješi. Kullu bani adam khata, svi ljudi griješe, kao što je došlo u hadisu. Nema ni jednog od nas da ne griješi. A ponajviše činimo malih grijeha, koji kada se nagomilaju na čovjeku unište ga, upropaste ga. Mnogi od nas ne vode računa o malim grijesima. Jeste, treba se čuvati velikih grijeha. Treba se čuvati grijeha koji čovjeka izvode iz vjere. Ali isto tako treba se čuvati i malih grijeha. Jer je Allahov poslanik alejhi salatu samo u nekoliko hadisa i nekoliko rivajeta, citata tih hadisa upozorio i rekao: dobro se čuvajte malih grijeha. Zašto? Zato što su većinom ljudi nemarni prema malim grijesima. Da bi rekao dalje, doista kada se mali grijesi iskupe, na čovjeku unište ga. Primjer malih grijeha je poput primjera ljudi koji odsjednu u jednoj dolini da odmore, pa ovaj donese jednu grančicu, drugi donese drugu grančicu, treći donese treću grančicu, sakupe gomilu granja, potpale vatru i spreme sebi hranu. Isto tako grijeh po grijeh, mali po mali grijeh, kada se nakupe na čovjeku, sagore ga, unište ga. Zato je dakle mjesec Ramazan zlatna prilika da nam se grijesi oproste. Naprotiv, u mjesecu Ramazanu nekoliko je tih zlatnih prilika. Tri, kao što je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu kod Buharije i kod Muslima: men sama Ramadan imanan vahtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ko posti i isposti Ramazan vjerujući i nadajući se, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Zatim kaže dalje: ko men qama Ramadan imanan vahtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ko mjesec Ramazan provede u namazu, misleći noćnom namazu, teravih namazu, ko svaku večer, od prve ramazanske večeri do zadnje ramazanske večeri bude klanjao teravih namaz, noćni namaz, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, biće mu oprošteno ono što je prethodilo od grijeha. I također kaže dalje: men qama
lejlet al qadri imanen vahti saba gufira lahu ma taqadda min zembi. Ko noć kadra provede u namazu, vjerujući i nadajući se, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Pa razuman, pronicljivi vjernik, razumni, pronicljivi vjernik mora da iskoristi ove prilike. Onaj koji želi sebi spas na dunjalku i na ahiretu, koji želi da mu se grijesi oproste, mora da vodi računa o ovim trima zlatnim prilikama. Ukoliko ga prođe jedna, neka iskoristi drugu. Ako ga prođe i druga, neka ne dozvoli sebi da ga prođe i treća. Pa nastoj svaki dan mjeseca Ramazana da postiš. Ma šta se ispriječilo ispred tebe. Nastoj, ma gdje se nalazio, u kakvom stanju bio da klanjaš nešto od noćnog namaza, od teravih namaza. Najbolje za imamom u džamiji. Jer nema ni jednog od nas, nema ni jednog od nas da cijelu noć i svaku noć može provesti u namazu. Da svaku noć možemo klanjati i cijelu noć. Od početka do kraja, od jacije do sabah, nema tog od nas. Ali je došlo u hadisu, ko bude klanjao za imamom, sve dok se imam ne okrene i ne ode, bit će mu upisano kao da je klanjao cijelu noć. Ko klanja za imamom, ode i klanja teravih namaz, noćni namaz, noćni namaz u Ramazanu se zove teravih namaz. Ko klanja teravih namaz za imamom, sve dok se imam ne okrene i ne ode, sve dok ne završi, bit će mu upisano kao da je klanjao cijelu noć. Pa zato se trudimo. Ako ne budemo u mogućnosti da klanjamo u džamiji, budemo na putovanju, zaustavi auto, ideš negdje dalje, zaustavi, klanjaj makar dva rekata. Da si klanjao u toj noći nešto od noćnog namaza. Ako je baš putovanje neodloživo i moraš da ideš i nisi u mogućnosti da bilo šta klanjaš te večeri, onda idi na to putovanje. I provedi se i vrati se sa tog putovanja, obavi svoju potrebu prije nego li nastupi zadnja trećina mjeseca Ramazana, u kojoj se nalazi Lejletul Kadr, noć Kadra, za koju je rekao Allahu poslanik alihi salatu sam, koje provede u namazu, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Zato gledajmo da iskoristimo po najbolje sve tri prilike. Moramo i trebamo da postimo svaki dan, izuzev oni koji imaju šerijetski opravdan razlog da ne poste. Gledajmo, ako smo od prve, gledajmo da do zadnje ramazanske noći klanjamo. To je uvjet, to je uslov. Po ovom hadisu, da bi nam grijesi bili oprošteni, da od prve do zadnje ramazanske noći klanjamo noćni namaz, klanjamo teravih namaz. Ako već nismo iskoristili to, onda obavezno zadnju trećinu. Dobro se pritegnimo i provedimo te noći u namazu, u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji propusti sve tri prilike, doista je od nemara. Onaj koji propusti sve ove tri zlatne prilike doista je od Allaha subhanahu wa ta'ala nemarnih robova. Zato je došlo, kao što je poznato u drugom hadisu, kada je došao melek Džibril, alihi salam, Allahom poslaniku, alihi salatu wasalam, je rekao: Ragime anfun men edreke Ramadan walem yugfer lehu. Neka prezren bude onaj koji doživi Ramazan, pa mu ne bude oprošteno u Ramazan. Reci Muhammeda amin, pa sam rekao amin. Prezren bio onaj koji ne iskoristi Ramazan za opraštanje njegovih griha, a toga smo najpreči da nam se grijesi oproste. Dakle, da ne bismo propustili ove zlatne prilike, postavimo sebi cilj svako jutro kada ustanemo na sehur ili prije nego što nastupi, jel jutro sabah, kada ustanemo na sehur, sebi dajmo za cilj da postim naredni dan s ciljem, ovaj dan, sljedeći dan, do kraja Ramazana, ciljem da mi se moji grijesi oproste. Dakle, trebamo biti svjesni toga. Pa dakle, u ovom hadisu, ko posti Ramazan vjerujući obaveznost posta mjeseca Ramazana i vjerujući u obećanu nagradu. A kada Allah subhanahu wa ta'ala nešto obeća da će nagraditi svoga roba, nemoj nimalo da se sikiraš, nemoj da se brineš. Jer Allah kad obeća, وَمَنْ أَسْتَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلَ, ima li nekoga da istinitije govori od Allaha? Nema. Allah subhanahu wa ta'ala najistinitiji zasigurno će ti dati i zasigurno će ti više dati. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je bogat. Sve u njegovom posjedu. Od siromašnog ne možeš da očekuješ mnogo. Ali od imućnog, naprotiv, kod koga je sve, u čijem je vlasništvo sve, može da ti dadne koliko hoće. Dok onaj siromah ne može, onoliko koliko ima, toliko ti može i dati. Dok dakle, Allah subhanahu wa ta'ala vlast je neizmjerna. Zatim dalje u hadisu stoji, dakle, trebamo postiti samo zbog toga što nam je Allah subhanahu wa ta'ala to propisao, ne zbog toga što se
u kući posti pa stid me da ne postim, u mahali se posti pa stid me da ne postim. Mnogo se šta nađe na iftaru, dobri iftari i svaku večer iftari pa zbog toga postim. Ne, dakle postim samo zbog toga što mi je to Allah subhanahu wa ta'ala stavio u obavezu. Wahtisaba i nadajući se nagradi samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, ni od koga drugog. Dakle, ne postim zbog nekoga drugog. Ne postim da bi skinuo kilažu, da bi dotjerao liniju, da bi se sačuvao zaraznih bolesti i slično, već postim samo zbog toga jeli što očekujem nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala, ni od koga drugog. I također, kažu islamski učenjaci, na ovakav način baš doslovno pojašnjavaju šta znači i nadajući se nagradi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači da postičeš svoju dušu, da odgajaš svoju dušu, da dobrovoljno posti, da drage duše postiš. Da ne bude teško duši, da ne gledaš svaki dan koliko je još ostalo da iftara, da ne odbrojavaš na kalendaru koliko je ostalo dana, već drage duše da postiš. E to kažu znači vahtisaba, očekujući nagradu. Onaj koji jedva podnosi post, ne zbog toga što mu je teško, već što je šarijatski propis, posti, ajde, nekako postiću, ali prigovara, kad god se susretne s nekim, prigovara na post. Teško, odbrojava dane, zar takav se nada Allahove nagrade, zar takav očekuje nagradu od Allaha? Ne. Onaj koji je ubijeđen u ove riječi, da će Allah subhanahu wa ta'ala zasigurno nagraditi i mnogo više nego što je obećao, jeli on posti drage duše, drage volje. Ako bismo našu ramazansku praksu, post mnogih muslimana uporedili sa ovim hadisom, vidjeli bismo dakle, da se mnogo, mnogo razlikuje od ovog hadisa i tumačenja ovog hadisa od strane islamskih učenjaka. Da mnogi poste samo da prođe post, samo da isposte. Da ih prati dakle, ovo, da vjeruju u obaveznost posta tokom mjeseca Ramazana i da se nadaju nagradi samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, da istinski svoj post poste, to je prisutno kod malog broja muslimana. Jeli? Pojedini dakle poste s mukom, što kažu naši popola, jeli? Na jedbite jade, prigovaraju. Jeli? Oni neka znaju takvi, neka znaju da Allah subhanahu wa ta'ala zna za njihovo stanje i da Allahu subhanahu wa ta'ala nije potrebno njihovo gladovanje, niti njihova žeć. Allah subhanahu wa ta'ala je neovisan od njih. Oni dakle trebaju kod sebe da poprave iman, da izgrade jeli, svoj iman i da poste samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala i bez pogovora. Šta znači da je čovjek ubijeđen u propisanost ovog ibadeta i svakog drugog? Upravo ovo malo prije spomenuto da drage duše obavlja taj ibadet. Kada te neko upita zbog čega klanjaš, zbog čega postiš, da kažeš u tome slast moje duše, slast moga srca, to je moj gospodar propisao radi moga dobra. Nikome to nije potrebno do meni, to je radi moga dobra propisano. Ja se iz toga odazivam Allahu subhanahu wa ta'ala. Jeli? Zatim, treće, kratko, šta je suština posta? Šta je suština posta? Allah subhanahu wa ta'ala je rekao u 183. ajetu zbog čega je propisao post i kakva je njegova suština. Da li je suština samo da se sustegnemo od jela i pića i gotovo, to je taj post koji se traži od nas, ili nešto drugo. Ja juhalladina amenu, kutiba alikum usijam, kema kutiba alalladina min kablikum, laallakum tettakun. O vjernici, propisujem vam se post, kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste se grijeha klonuli. Ne samo da biste se klonuli hrane, pića, spolnog odnosa i ostalo, već da biste se grijeha klonuli. To je suština posta. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao u brojnim hadisima, i taj hadis ima mnogo predanja, mnogo citata, as-siyamu junnatun, post je štit. Post je štit. Wa hisnun hasinun min an-nar, ka junnati ahadikum min al-qital. Post je štit i čvrsta pregrada, zaštita od džehennemske vatre, kao što se jedan od vas štiti štitom u borbi. Kao što se čovjek u borbi, ranije se je li tako ratovalo, pa je čovjek imao štit i njime se štitio od strelica, od koplji sličnoga, isto tako čovjek se sa postom, ali ukoliko ga istinski posti, radi Allaha, vjerujući u propisanost posta i vjerujući u Allahovo obećanje da će nagraditi postače i očekivajući nagradu samo od njega, ni od koga drugog, samo takav istinski post bit će mu štit
od svega što vodi do džehennemske vatre. Od svega što vodi do džehennemske vatre. Ukoliko okrni onaj svoj štit, ratnik, ukoliko mu bude polovičan, iskomadan, neće ga moći zaštititi, jel tako, od strelica. Isto tako i post. Ukoliko ne bude ispravan, onakav kakav Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas, nećete zaštititi od džehennemske vatre. I u jeli, ovom hadisu došlo mnogi citati, mnoga predanja povodom ovog hadisa. Pa tako kaže doslovno Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kod imama Nesai, hadis je vjerodostan kao ocjenjuje šejh Albani, es-sijamu džunnetun ma lam yahriqha. Post je štit ukoliko ne bude oštećen post, ukoliko ne bude umanjena njegova vrijednost. Umanjen post, bit će ti štit. Ako bude umanjen, onda ti neće biti, jeli, nećete štititi od džehennemske vatre. A ono što ponajviše čovjeka vodi ka džehennemskoj vatri i odvodi do džehennemske vatre jeste šta? Jesu strasti. Jesu strasti. Došlo je u hadisu, nije vam stran hadis, poznat vam je hadis, da je džennet prekriven strastima. Džennet je prekriven strastima. Dakle, strasti su te koje čovjeka odvode do džehennem je prekriven strastima. Strasti su te koje odvode čovjeka do džehennema. Strasti. A džennet je prekriven iskušenjima. Nema u džennet bez iskušenja. Moraju biti iskušenja na putu do dženneta. A strasti su te koje čovjeka odvode do džehennema. Zato, dakle, kada pogledamo što god ljudi upražnjavaju, na kraju se sve vraća strastima. Pa i oni koji obožavaju drugoga, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, u stvari oni obožavaju svoj strast. Njihove strasti naklanjaju se, priklanjaju se dotičnom koga jeli obožavaju, pa u stvari oni obožavaju svoje strasti, a ne jeli to. Dakle, strasti su te. Zato je došlo u hadisu dalje, u jednom od citata, post je štit, zato kada neko od vas bude postio fela jarfus, neka ne govori proste riječi. Refes u arapskom jeziku jeste, misli se na proste riječi, na nedolične riječi, na bezobrazne riječi i slično, jel kako već to se kaže, ali isto tako pod refesom se misli i na spolni odnos, na zadovoljavanje svojih strasti, na zadovoljavanje svojih prohtjeva, na govor o spolnom odnosu dok se posti. Da čovjek opisuje. Dakle, zbog toga se dakle ne treba govoriti o tome. Na takav način ko bude postio, jeli, da bi mu post bio štit, da bi ga sačuvao o strasti i ostalog, ne smije dakle da govori o strastima, da upražnjava jeli svoje strasti i slično. Zatim je došlo dalje, wala yashab, neka ne diže svoj glas ukoliko ga neko bude psovao ili neko se htio sa njim fizički obračunati, neka kaže inni imru'un sa'imun, doista sam ja čovjek koji posti. Ja sam čovjek koji posti. Ovo je suština posta. Dakle, kada te neko opsuje, kada neko hoće da te fizički napadne, da se ti ustegneš od svega toga. Ne zbog toga što si ti slabić, što mu ne možeš uzvratiti, već zbog toga što postiš. To je suština posta, da se ne upuštaš u zabranjene radnje. Prije svega da ne govoriš nedolične riječi i u komentaru također refesa. Ne samo dakle nedolične, bezobrazne, proste riječi ili riječi jeli, o spolnom odnosu, već dakle misli se na svaku lošu riječ, na laž, na ogovaranje, na ismijavanje, jeli na svaku lošu riječ. Također je došlo u pojedinim predanjima ovog hadisa as-siyamu junnetun fala yarfuth wala yajhal. Post je štit. Pa kada neko od vas bude postio, neka ne govori proste riječi i neka ne čini postupke neznalica, neukih. Tokom posta, dok postiš, nemoj da činiš nerazborite, jeli, postupke koji su daleko od razboritosti. Islamski učenjaci pojašnjavaju šta je ovo džehl kada je riječ o postu. Pa kažu da dižeš svoj glas, da činiš nerazborite postupke, da se ismijavaš sa drugim muslimanima, da umanjuješ njihovu vrijednost, da ih ogovaraš i slično. Također je došlo u hadisu koji govori o suštini posta. O suštini posta, kako treba posti, u čemu treba provesti post, na koji način, da li samo se ustegnuti od hrane i pića ili, kaže Allahov poslanik alihi salatu sam, men lem jeda qavle zur, wal jahla, wal amela bihi, fe lejse lillahi hađetun en jeda atamehu wa šarabahu. Onaj koji ne ostavi lažno svjedočenje, onaj koji ne ostavi laž, onaj koji ne ostavi nepromišljene, nerazborite postupke,
Onaj koji ne ostavi rad po svemu tome, Allah nema potrebe za njegovim ostavljanjem hrane i pića. Ti imaš potrebu. Ti imaš potrebu zato što ostavljaš hranu i piće. Ti ostavljaš, imaš potrebu da ti zbog toga bude oprošteno, ukabuljen post. Pa dobro, vodi računa. Nemoj da lažeš. Nemoj da govoriš ružne riječi, proste riječi i ostalo. Istinski posti. Onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od tebe. Zato je i tekako čudno stanje onih koji poste, sustežu se od hrane i pića i spolnog odnosa, ali ovamo iftare se drugim muslimanima. Govore o njima. Iftare se laži. Iftare se varanjem, jeli, i smijavanjem sa drugim muslimanima, jeli, i slično. Također u jednom od rivajeta prethodnog hadisa, jeli, citata, došlo je: "Men lem jeda el hana wal kedibe fela hađete lillahi en jeda ta'amahu wa šarabehu." Jeli, onaj koji ne ostavi el hana. El hana ulazi, jeli, u značenje te riječi svaki postupak, svaka riječ kojom čovjek gubi svoje dostojanstvo. Dakle, da činiš takve postupke da se ljudi okreću od tebe, udaljavaju se od tebe, više te ne uzimaju za svoga prijatelja. Izgubio si zbog tih riječi, zbog tih postupaka svoje dostojanstvo. Jeli? Zato iz svih ovih predaja hadisa i mnogih drugih vidimo, dakle, da suština posta nije ostavljanje hrane i pića i spolnog odnosa, već je, dakle, udaljavanje od grijeha, već je, dakle, odgajanje svoje duše, posticaj, čišćenje svoje duše, posticaj duše da bude što pokornija Allahu subhanahu wa ta'ala, što udaljenija od svega onoga što nam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, što ne dolikuje jednom vjerniku. I to je, dakle, ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao na kraju ajeta: la'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni, da biste se što više klonuli jeli grijeha. Onaj koji ne shvati ovu suštinu posta, ne bude na ovakav način postio, istinski postio, bojati se da se na njega ne odnose riječi rubbe sa'imin lejse lehu min sijamihi illa lđu, bojati se da postač od svoga posta nema ništa drugo osim gladovanje. Bojati se da postač od svoga posta ima samo gladovanje. Onaj koji ne bude shvatio suštinu posta, pa dakle posti, sustegne se od hrane i pića, ali laže, vara, petlja, govori proste riječi, psuje, hoće s nekim da se fizički obračuna i slično. Nije to suština posta. Allah subhanahu wa ta'ala nije nam propisao post da čitav dan ne jedemo i ne pijemo. Samo zbog toga ne. Već dakle da smanjimo svoje grijehe, da se udaljimo od svojih grijeha. Zato svaki vjernik trebao bi na samom početku mjeseca Ramazana da sebi postavi cilj, da spozna ovu suštinu posta i da na takav način nastoji svaki dan, jeli, mjeseca Ramazana, da ga provede na takav način, što dalje, jeli, od grijeha, da što je god moguće više približi se Allahu subhanahu wa ta'ala sa pokornosti, da sebi postavi cilj, da sebi postavi plan, program kako da provede sve jedan dan. A toliko je toga prenešeno od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kada ne bismo nimalo spavali, ne bismo mogli da ispunimo i učinimo sve ono što je on činio, Allahov poslanik alejhi salatu. Pa na nama u ovom mjesecu prije svega trebalo bi biti i nezaobilazno je pokajanje. Moramo se pokajati Allahu subhanahu wa ta'ala od svih grijeha. Ali nije pokajanje samo na jeziku, da kažemo: gospodaru, molim te za oprost, kajem ti se i gotovo. Već dakle da budemo svjesni onih grijeha koje smo činili i da jedan put podvučemo crtu i kažemo: nema više vraćanja tim grijesima. Da ostavimo. Pokajanje nije samo na jezikom, već čovjek mora se iskreno pokajati, zatražiti oprosta, ostaviti se tih grijeha, kad god se sjeti dotičnog grijeha da se kaje Allahu subhanahu wa ta'ala za njega. Jer nije isključivo da ti Allah subhanahu wa ta'ala nije oprostio. Niko od nas ne zna da li mu Allah subhanahu wa ta'ala oprostio dotični grijeh ili ne. Zato kaže Hasan al-Basri: prava tauba, iskrena tauba, pokajanje jeste kad god se čovjek sjeti grijeha da se kaje Allahu subhanahu wa ta'ala za njega. Trebali bismo se pokajati. Nema toga od nas da nije potreban teube pokajanja. Na akšamu ste čuli, Allah subhanahu wa ta'ala u 8. ajetu sure Tahrim, jeli, kaže Allah subhanahu wa ta'ala: ja ejuhel ladina amenu tubu ila Allahi taubeten nesuha. O vjernici, ovi koji vjerujete, doziva nas sve. Jesmo vjernici, Allah subhanahu wa ta'ala doziva: pokajte se Allahu iskrenom teubom, iskrenim pokajanjem. Svi, bez izuzetka.
Zato se pokajmo Allahu subhanahu wa ta'ala za svoje grijehe i sjetimo se ako je bilo grijeha i bilo je grijeha. Nema od nas da ne griješi, nema čovjeka da ne griješi. Allahu poslanik alihi salatu wasalam je rekao etta'ibu mine dhembi kemella dhembele, onaj koji se pokaje za grijeh kao da i nema grijeha, kao da nije učinio grijeh. Naprotiv, sjetimo se Allahove milosti, Allahove veličine, kada kaže u suri Furqan illa men taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Ali onaj koji se iskreno pokaje i uzvjeruje i čini dobra djela, takvima će Allah njihova loša djela zamijeniti dobre. Onaj koji se iskreno pokaje, ma šta imao grijeha, ako se iskreno na ovakav način pokaje i ostavi se tih grijeha, uzvjeruje, odazove se Allahovim subhanahu wa ta'ala naredbama, kloni se više tih grijeha, ne vraća se njima, čini dobra djela, Allah subhanahu wa ta'ala će njemu ta loša djela koja je imao pretvoriti u dobra. Zato onaj koji se iskreno pokaje, ne otvara novu stranicu i ne kreće od nule. Već dakle ima pune stranice. Allah subhanahu wa ta'ala mu ta loša djela pretvara u dobra. Zatim u mjesecu Ramazanu i u svakom drugom mjesecu, a naročito u Ramazanu, trebamo čuvati svoje obavezne namaze, svojih 5 dnevnih namaza, obavljati ih na onim mjestima sa koji se pozivamo, obavljati ih u džematu. Ono je dobro poznato da je obaveza obavljati namaz u džematu. Obaveza, kada je Allah subhanahu wa ta'ala propisao u svojoj knjizi da je obaveza klanjati u džematu u boju, onda ko ima opravdanje da ne klanja? Ima opravdanje samo onaj koji ne može da dođe do džamije. Samo onaj kome prijeti jeli, nešto na putu do džamije i slično. Žene ne klanjaju u džematu i slično. Poznat vam je onaj hadis da je došao starac, slijepac, Allahom poslaniku alihi salatu sam i tražio da ne dolazi u džamiju na namaz, govoreći nema me ko dovesti. Na putu do džamije ima prepreka, slijep, kako ću? Pa Allahov poslanik alihi salatu sam dao mu olakšicu. Pa nakon što je čovjek okrenuo se i krenuo prema svojoj kući, dozvao ga Allahov poslanik alihi salatu sam, pitaj, čuješ li jezan? Čuješ li jezan? Čujem. Onda se odazovi. Zar nije rekao za munafike, za licemjere, da su im najteži sabah namaz i jacija namaz? A kod nas se to počesto desi. Da ne klanjamo sabah namaz i jaciju namaz u džematu. Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam da su najteži namazi munaficima, licemjerima, sabah namaz i jacija namaz. A da znaju koja je vrijednost u njima, dolazili bi pužući. Pužući dolazili bi. Pa čuvajmo dakle svoje obavezne namaze u mjesecu Ramazanu. Mimo obaveznih namaza čuvajmo i sunnete prije i poslije. Ako dođemo u džamiju, klanjali se sunneti, uskoro će farz, nemamo vremena, kad se vratiš kuće, naklanjaj, živ bio. Mimo tih sunneta, klanjaj na filu, sjeti se riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam i doista nikada nećeš učiniti seždu, pasti Allahu na seždu, a da ti Allah tom seždom neće podignuti stepen, jedan stepen, da ređu kod sebe i obrisati jedan grijeh. Kada je tražio jedan od ashaba da dovi Allahu subhanahu wa ta'ala, od Allahovog poslanika alihi salacom, da dovi Allahu subhanahu wa ta'ala da ga učini njegovim drugom u džennetu, pa je rekao na tebi je da mnogo činiš srđde, odnosno na tebi je da mnogo klanjaš dobrovoljnih namaza. Pa od tih dobrovoljnih namaza posebno vodimo računa o duha namazu koji se klanja nakon što sunce izađe do podne. Brojni hadisi su došli o vrijednosti ovoga namaza. I Allahov poslanik alihi salatu sam posebno svojim ashabima oporučivao da klanjaju makar 2 rekata duha namaza, a može se klanjati koliko hoćeš. Pa je došlo u hadisi kuciju, da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, dakle hadis kuci, da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, ko mi bude klanjao 4 rekata na početku dana, ja ću ga sačuvati zla u preostatku dana. Ja ću ga sačuvati svakog zla u preostatku dana. Pa možeš klanjati 2, možeš klanjati 4 zbog ovog hadisa. I mnogi drugi hadisi govori o vrijednosti duha namaza. Također, kao što rekao, noćni namaz, tarav namaz, od prve do zadnje ramazanske noći, uslov da bi nam grijesi bili oprošteni. Zikrimo, spominjimo Allaha subhanahu wa ta'ala, naročito poslije obaveznih namaza, a i u drugim vremenima. Zar nije došlo u hadisu koji govori o vrijednosti zikra, ko kaže 33 puta subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, ili na kraju svakog namaza da će mu biti oprošteni prijestupi, pogreške, greške, grijesi, makar ih bilo koliko morske pjene.
pa se pridržavajmo toga zikra. Nakon obaveznih namaza, kada završimo namaze, mi znamo počesto skočiti iz džamije i izaći. U putu, hoćemo li zikriti ili nećemo zikriti. I ako zikrimo, bolje je, braću, da ostaneš na onom mjestu na kojem si klanjao i da zikriš na njemu. Sve dok sjediš na tom mjestu na kojem si klanjao, meleki donose salavate na tebe. Donose salavate na tebe, traže oprosta za tebe od Allaha subhanahu wa ta'ala. Meleki koji su, jeli, bića koja ne griješi, pokoravaju se Allahu subhanahu wa ta'ala u svemu što im naredi. Također, kod posta, vodimo računa o svome postu, o sehuru, o iftaru, ustajmo koliko smo mogućnost na sehur. Nemojmo to shvatati, ako je sunnet, hajde, može se i dobro najest poslije teravih namaza i ustati nekad na saba. Ne, došlo je u brojnim hadisima da je u sehuru bereket, u tom jelu, pred zoru, je bereket. Došlo je u jednom hadisu, veličanstven hadis, ne može vjernik da ostane ravnodušan spram tog hadisa. Doista je u svakom sehuru bereket. Fela tedauhu. Zato nemojte ostavljati nipošto sehur. Makar da ustane jedan od vas da se napije nekoliko gutljaja vode. Ovo stoji u hadisu. Jer doista Allah i njegovi meleki donose salavate na one koji ustaju na sehur. Allah donosi na tebe salavat. Šta hoćeš više? Samo da ustaneš zbog toga da se napiješ nekoliko gutljaja vode ako i nemaš potrebe za hranu. Ako se dobro iftario. Zatim požurujemo sa iftarom, jer je došlo u hadisu da ćemo neprestano biti na dobru sve dok budemo požurivali sa iftarom. Dovimo tokom dana dok postimo, jer je došlo u hadisima da se tri dove ne odbijaju, jer sigurno se ne odbijaju. U drugom rivajtu je došlo, tri dove se sigurno primaju, u to nema nimalo sumnje, pa je došlo dova postača. Dova postača se sigurno prima. Kada doviš, obraćaš se svome gospodaru za dobro, tražiš od njega dobro, a ne tražiš grijeh, ne tražiš kidanje rodbinskih veza i ostalo, ta dova će ti zasigurno biti, jeli, primljena. I mnoga druga dobra djela. Popunimo, dakle, svoj dan. Pravimo iftar, nahranimo postača kako bismo dobili dvije nagrade za svoj post i za njegov post, bez da se njemu išta, jeli, umanje od te nagrade. Ako možemo, nahranimo jetima. Jer su došli također brojni hadisi o vrijednosti hranjenja jetima. Zar nije rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ja i onaj koji nahrani jetima smo ovako u džennetu. U komentaru tog hadisa stoji, ne da ga uzmeš, da stanuje kod tebe, boravi kod tebe dok si ti živ, da ga hraniš, već samo da ga jedan put nahraniš i napojiš. Pa zar nije došlo u hadisu Ebu Bekra radijallahu ta'ala, u hadisu drugog, ali Ebu Bekr se spominje, da je upitao Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, ko je od vas osvanuo kao postač? Pa kaže Ebu Bekr, ja. Evo mi u Ramazanu, ako Bog da, svi osvanjujemo kao postači. Ko je od vas klanjao dženazu? Kaže Ebu Bekr, ja. Ko je od vas obišao bolesnika? Kaže Ebu Bekr, ja. Ko je od vas nahranio siromaha? Kaže Ebu Bekr, ja. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, neće se kod jednog čovjeka u jednom danu naći sva ova četiri djela da neće ući u džennet. Narod kod nas non stop umire. Zapostili smo. Ako čujemo da ima dženaza, pa neka je i prevaliti brdo, otići u susjedno selo ili slično. Bolesnika imamo na svakom ćošku. Siromaha pogotovo. Iskoristimo. Kada čujemo dženaza, uči se, nas obavještavaju sa minareta kad neko umre. Salla uči, čujemo da je neko umro, idimo. Nakon dženaze pobrinimo se za ova ostala dva djela. Da bismo Allahom dozvolom ušli u džennet. Trudimo se, takmičimo se u činjenju dobrih djela. Do Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, budimo svjesni zlatne prilike u kojoj se nalazimo. Opraštanje grijeha nije mala stvar, svi smo toga potrebni. Zatim posebno, jeli, posebne nagrade Allaha subhanahu wa ta'ala koja je poznata samo njemu. Vodimo računa ona dva, jeli, nijeta, imanen vahtisaba, vjerujući u obaveznost propisanog posta i nadajući se nagrade samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, vjerujući da on nagrađuje posebno za taj post. Koga budu pratile ove dvije stvari, ako Bog da, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. Toliko ako Bog da ne bih oduljio. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك